organizovao, ko finansira danas možda najveći genocid u istoriji svijeta, a to je u Palestini, koji će zaboraviti se Srebrenica i svi drugi genocidi, taj isti organizovao, pripremio, planirao i izvršio genocid u Srebrenici. Svaku riječ da dokumentujem, samo vjerujem ljudima, svjedocima iz Alijinog ratnog štaba. Alija čita pismo Clintonovo, koji je za mene prevazišao Hitlera po onome što je radio, ne na jednom mjestu nego svuda. Pustite Srbe da ubiju nekolike hiljade muslimana u Srebrenici, da poravnamo njihove Srbe u Bosni. Svi su se složili u ratnom predsjedništvu, tamo je bio vjerovatno i general Jovan Divjak, nesretni Srbin, i ostali. Sefer Halilović ustao i rekao ne dozvoljamo da gine nevin narod. Završen sastanak, Sefer se negdje zadržao, došao je na stan, na balkonu je ubijena bombom supruga i šurak. Da mislili su da on sjedi sa suprugom da ga se riješe. Taj dokument je imao Haški tribunal. Nakon toga, Naser Orić je otišao i poravnao nekoliko srpskih sela u blizini Srebrenice po istom nalogu. Onaj koji